povezano s osobom koja bi mogla biti osumnjičena za, za to ubojstvo. Jesu li tu zakazala je naša država? Ministri koji kažu da su u komunikaciji s tamošnjim ministrima, ali ljudi su već više od 100 dana tamo i to jako puno ljudi bez da se saznalo koje zapravo biliš u cijelu priču. Pa naravno da je zakazala, dakle bez obzira na razloge, to su naši državljani i ustavna obveza naše vlade, dakle boriti se za naše, za naše državljane bilo gdje, jel? Tako da od početka je bilo jasno zapravo da nekih čvrstih dokaza protiv njih nema i naša diplomacija tu morala reagirati. Još je čudnije da to nije učinjeno s obzirom da je sam premijer neki dan izjavio da je on jedan od najutjecajnijih članova Vijeća Europe. Dakle, ako je jedan od najutjecajnijih članova, zašto onda taj svoj utjecaj koristi? Zašto ga ne koristi, dakle, da naše ljude vrati u Hrvatsku? Ili možda on taj svoj utjecaj koristi zapravo da bi se izborio za neku svoju poziciju u Europskoj